Glumci Gradskog pozorišta Jagodine uveliko spremaju novu predstavu kojom će započeti novu pozorišnu sezonu. Radi se o predstavi Skapenove podvale koje će se igrati po tekstu Molijera, a u režiji Tome Trifunovića. Prema njegovim rečima radi se o renesansnoj komediji. Probe su uveliko u toku, a reditelj se nada pozitivnoj reakciji publike. Sve što radim, radim za publiku. Takav sam bio i dok sam ja bio akter. Jer narod kad dođe u pozorište treba da uživa i da iz pozorišta izađe veseo, da u pozorištu zaboravi na svakodnevne muke, probleme i sve ono što ga okružuje i pritiska u toku dana. Radi se o ansambl predstavi u kojoj će igrati 10 glumaca Gradskog pozorišta Jagodine. Jedan od njih je i Petar Mitić koji tumači lik Silvestera. Moja uloga kao i svima drugima je vrlo komplikovana s obzirom da se radi Molijer, pa onda smo samim tim i mi malo više angažovani oko celog rada na predstavi. Probe su tek počele, rad za sad ide super, odličan je, ima nas 10 glumaca u podeli. Ima i muških i ženskih, onako prilike ravnopravno, ali malo više su angažovani muški glumci nego ženski, ali nije bitno za glavnu priču. Premijera predstave očekuje se u četvrtak 7. oktobra u sali Centra za kulturu Svetozar Marković u Jagodini.